Ukrajina je izgubila do 195 vojnika u pokušaju da probije rusku granicu i uđe u Belgorodsku oblast, saopštila je ruska vojska u četvrtak. Napadajuće snage su se kretale ka ruskom pograničnom selu Spodarjušino, kada su gađane pomoću avijacije i artiljerije, saopštilo je Ministarstvo odbrane na dnevnom brifingu. Pored toga, Kijev je izgubio 5 tenkova, 4 borbena oklopna vozila, 3 vozila za probijanje mina UR-77 i 3 vojna inženjerijska vozila, dodaje se. Uznemirujuće slike koje kruže ruskim društvenim mrežama tvrde da prikazuju ukrajinske vojnike poginule u akciji tokom operacije. Prema opisu u postu, Rusija je upotrebila raketni sistem TOS protiv grupe ukrajinskih vojnika. Višecevni raketni bacač koristi termobaričnu municiju i dizajniran je za napad na vojno osoblje na terenu. O odvojenoj borbi sa ukrajinskim snagama u četvrtak je izvestio guverner susedne Kurske oblasti. Konkretni detalji o tom angažmanu nisu odmah dostupni, osim da se to dogodilo u blizini pograničnog sela Tiotkino. U utorak su 3 formacije milicije koje podržava Kijev, naoružane teškim naoružanjem, pokušale da uđu u region Kursk i Belgorod. U tom napadu ukrajinska strana je izgubila preko 230 lovaca, 7 tenkova, 3 borbena vozila pešadije Bradley i 2 oklopna transportera, navodi ruska vojska.